pregledom najvažnijih informacija dana. Poštovani gledalci, započinjemo Infoblok na kanalu Televizije Istok. U Zaječaru će prvog i drugog dana proslave Božića biti otvorena ulica Božićne radosti. Na predstojećem referendumu pravo glasa ima 6.510.233 građana, saopštila je Republička izborna komisija. Sa prvim danima 2022. godine počela su da važe i nova pravila za odlazak u penziju za žene i za muškarce. Umereno oblačno i veoma toplo za ovo doba godine, utorak u istočnoj Srbiji, temperature do 15. podeoka. Prva beba rođena u Zaječaru u 2022. godini je dečak Tanasije, težak 4 kg, koji je na svete došao 1. januara u 2 sata i 20 minuta, dok su prve bebe u Negotinu, blizanci Nikolina i Mateo, rođeni 2. dana januara u razmaku od 2 minuta. Blizanci su rođeni carskim rezom, a na svet ih je donela 27-godišnja Marijana Simić u svom drugom porođaju. U Zaječaru je koronavirusom zaraženo još 28 osoba, pokazuju rezultati 83 obrađena uzorka u poslednja 24 sata. 12 pacijenta na COVID odeljenjima Zaječarske bolnice dišu uz pomoć kiseonika. Jedna osoba je, nažalost, preminula. Među novozaraženima starosti od 3 do 85 godina, 11 osoba je ženskog i 17 muškog pola. Prema poslednjim podacima, 24.485 osoba u Zaječaru vakcinisano je prvom dozom vakcine, odnosno 54,31% punoletne populacije, dok je revakcinisano 23.391 lice, odnosno 51,88%. Treću dozu vakcine primilo je 13.186 građana Zaječara, što ukupno čini 29,24% punoletne populacije. Prvog i drugog dana proslave Božića, najveselijeg pravoslavnog praznika kojim se proslavlja rođenje Isusa Hrista, Zaječarci će imati prilike da u društvu dragih gostiju, prijatelja, komšije i sugrađana u ulici Božićne radosti od ulice Nikole Pašića do ulice Svetozara Markovića uživaju u raznovrsnom uličnom programu i radost Božića podele sa drugima. Na božićno jutro koje počinje tako što se od rane zore čuju zvona iz svih pravoslavnih crkava i hramova, ispred Saborne crkve rođenja Presvete Bogorodice u Zaječaru biće otvorena ulica Božićne radosti. Posetioci će moći da uživaju u širokoj lepezi domaćih proizvoda svih izlagača, počev od vina, meda, rakije do dimljenih proizvoda, kao i u bogatom kulturno-umetničkom programu, navode u turističkoj organizaciji grada Zaječara. Kulinari će tokom manifestacije pokazati umeće u kuvanju svadbarskog kupusa, gulaša i pasulja, a turistička organizacija će najspretnije u kuvanju i nagraditi. Najmlađi Zaječarci će imati mogućnost da uživaju u tematski osmišljenom slikanju ulica Božićne radosti. Praznična liturgija Roždestva Hristovog u Sabornoj crkvi počeće u 8 sati, a proslavi Božića u Zaječaru prethodiće praznično bdenije u Sabornom hramu 6. januara na Badnji dan od 17 sati. Zatim prolazak litije kroz grad i paljenje badnjaka u 18 sati na Zaječarskom skveru. Ministar prosvete, nauke i tehnološkog razvoja Branko Ružić istakao je da je prvo polugodište privedeno kraju bez velikih turbulencija, kako kaže, jedino iskakanje iz uobičajenog nastavnog procesa u prvom polugodištu bio je neplanirani jesenji raspust u novembru za vreme državnog praznika Dana primirja, koji je umesto dva trajao 5 dana. Časove koji su tada izgubljeni, đaci će nadoknaditi u drugom polugodištu. Prema uputstvu Ministarstva prosvete, svaka škola ima autonomiju u kreiranju plana nadoknade, a propušteni časovi mogu da budu nadoknađeni na dva načina. Radnim subotama u kombinaciji sa dodatnim časovima tokom radnih dana ili produženjem časova za 15 minuta. Republička izborna komisija objavila je da je ukupan broj glasača u Srbiji na predstojećem referendumu o ustavnim promenama 6.510.233.
Referendum će biti održan 16. januara, a predsednik Republičke izborne komisije Vladimir Dimitrijević rekao je da je u skladu sa zakonom o jedinstvenom biračkom spisku Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave rešenjem zaključilo birački spisak 15 dana pre dana izbora, odnosno 31. decembra u ponoć. Time je, kako je dodao, ministarstvo postupilo u zakonom propisanom roku. Referendum o promjeni Ustava u oblasti pravosuđa zakazan je za nedelju 16. januar, a Ustav se menja da bi se srpsko zakonodavstvo uskladilo sa evropskim u procesu pristupanja Srbije Evropskoj uniji. Promene se odnose na način izbora sudija i tužilaca kako bi se smanjio uticaj politike u tom procesu. Sa prvim danima 2022. godine počela su da važe i nova pravila za odlazak u penziju. Žene u starosnu penziju mogu sa 63 godine i 4 meseca života umesto 63 godine i 2 meseca, koliko je bilo potrebno da imaju za penzionisanje u 2021. godini. Potreban broj godina radnog staža ostaje isti, iznosi minimum 15 godina. Muškarci u starosnu penziju idu po starom sa 65 godina života i 15 godina staža osiguranja. Što se tiče prevremene penzije, u ovoj godini granica se pomera i za žene i za muškarce. Muškarci su prošle godine u prevremenu penziju išli sa 40 godina staža osiguranja i najmanje 59 godina života, a ove 2022. idu sa 40 godina staža osiguranja i najmanje 59 godina i 6 meseci života. Što se tiče prevremene penzije za žene, uslov je 39 godina i 8 meseci staža osiguranja i najmanje 59 godina života umesto 39 godina i 4 meseca staža i 58 godina i 4 meseca života kako je bilo u prošloj godini. U Srbiji je inače zakon o penzijskom i invalidskom osiguranju izmenjen 2014. godine. Od tada se za žene svake godine menjaju uslovi za penziju i to po pravilu da se starosna granica pomera u rasponu od 2 do 6 meseci godišnje. I tako sve do 2032. godine, kada će dame moći da ide u penziju sa 65 godina starosti, godinu dana i 9 meseci duže nego što je to slučaj sada. Ministar poljoprivrede Branislav Nedimović izjavio je da je Srbija tokom 2021. godine izvezla hranu u vrednosti većoj od 5 milijardi američkih dolara. Očekujem da će rezultati u ovoj godini biti još bolji jer će hrana tek biti važna u post-COVID periodu, rekao je Nedimović. On je istakao da ministarstvo pokušava da motiviše mlade ljude da se bave poljoprivredom i da daje dobre subvencije za start-upove u poljoprivredi. Država je ove godine identifikovala 1350 hektara napuštenog zemljišta, a ministar kaže da to zemljište ide u zakup i to putem elektronskih licitacija. On dodaje da u poljoprivredi očigledno ima novca i da će ga tek biti jer će hrana, kako je rekao, biti sve važnija i sve skuplja. To posebno važi za pšenicu, kukuru, sojinu, sačmu i sve ostale žitarice, istakao je Nedimović. Također je rekao da je njegovo ministarstvo u potpunosti spremno za otvoreni Balkan i plasman hrane u okviru te inicijative. Kada se sruše granice u fitosanitarnom sistemu, samo nebo je granica u pogledu hrane. Nama je cilj da u narednih godinu dve podignemo trgovinu hranom sa 420 miliona na milijardu dolara, poručio je ministar poljoprivrede. Kupite kod Tata Mate i dobit ćete poklon od Božić Bate na 59 lokacija u 37 gradova. Okitili smo radnju novogodišnjim i božićnim popustima. Platite i do 36 rata bez kamate. Tehnomedija. Tata Mate za kućne aparate. Tehnomedija.rs. Medscan Zaječar. Tadić dijagnostika. Skener, ultrazvuk, rentgen, osteodezintometrija. Dijagnostika skener glave i vrata, grudnog koša, abdomena i male karlice, kičme i koštanog sistema, urografija, ultrazvučna dijagnostika, abdomena i male karlice, dojki, štitaste žlezde, prostate, mekih tkiva i tetiva, kolor Doppler svih tkiva i krvnih sudova, kao i ultrazvučno vođenje punkcije, rentgen dijagnostika, pluća, kičmenog stuba, karlice, kolena, osteodezintometrija u pripremi, Medscan Tadić dijagnostika, Zaječar, Grobljanska 6.
Telefon za sve informacije 019 458 458. Slavine, kade, pločice i ostale keramike. Ajde svi u glas. Keramika Jovanović, bez nas nema kupatila. Može to i lepše. Bez nas nema kupatila. Kad nam treba tuš kabina, boler ili Slavina Jovanović, keramika je prilika. Širom naše Srbije, u bilo kom salonu jedno ime piše. Keramika Jovanović inspiriša. Kupatilski elementi, vrlo dobro. Služimo kupatilu. Keramika Jovanović inspiriše. I keramiše. Posjeti naš salon keramike u Zaječaru, Negutinski put, BB Home Center, Viva, telefon 019 428 760. Keramika Jovanović inspiriše. I na samom kraju ove informativne emisije sledi detaljna vremenska prognoza za ovaj deo Srbije. U severnim i severoistočnim predelima Evrope utorak se očekuje susnežice i snega, u centralnoj i zapadnoj Evropi kao i u Portugalu i u oblasti Alpa kiša. Na jugu se očekuje sunčano. Najhladnije će biti na severu Rusije sa temperaturom do minus 20, a najtoplije na jugu Evrope sa temperaturama i do 20 u plusu. Na Balkanskom poluostrvu utorak umereno do pretežno oblačno, u oblasti Jadrana i u Sloveniji ponegde sa slabom kišom. Maksimalna temperatura biće od 6 na severozapadu do 18 stepeni u centralnim i jugoistočnim predelima Balkana. U Srbiji utorak jutro hladno, ponegde sa maglom i slabim mrazom, a tokom dana umereno oblačno i veoma toplo za ovo doba godine sa sunčanim intervalima. Duvaće umeren južni jugozapadni vetar. Minimalna jutarnja temperatura od minus 2 do 4, maksimalna dnevna od 12 do 18 stepeni. Na istoku Srbije utorak umereno oblačno i veoma toplo za ovo doba godine sa sunčanim intervalima. Duvaće umeren južni jugozapadni vetar. Minimalna jutarnja temperatura do 3 stepena, maksimalna dnevna do 15 u plusu. A evo i prognoze vremena za narednih 6 dana u ovom delu Srbije. Pratili ste Infoblog. Hvala na pažnji. Ostanite i dalje uz nas.